Članice Udruženja žena sa teritorije opština Šid i Sremska Mitrovica danas su zajedno prisustvovale radionici koja je za njih organizovana u sali Crvenog krsta Šid. Radionica se sprovodi u okviru projekta Zajedno za kulturni turizam, prekogranična saradnja za unapređeni socioekonomski razvoj i očuvanje tradicionalnih zanata, koje je započeo još u martu 2023. godine i trajaće dve godine sve do 2025. Cilj ove radionice bio je pre svega kako pomoći ženama koje se bave domaćom radinošću da savladaju znanja o tržištu, marketingu i plasmanu zanatskih proizvoda koji nastaju zahvaljujući njihovom velikom trudu i ljubavi. Ovu radionicu, odnosno projekat, sprovodi NALED u partnerstvu sa etnom mrežom i bosanskim rukotvorinama iz Bosne i Hercegovine. Cilj ovog projekta je pravljenje zajedničkog proizvoda i promocija, kao i uspostavljanje pogranične saradnje između Bosne i Hercegovine i Srbije. Šta će polaznici danas imati priliku da vide? Polaznice će danas imati priliku da slušaju predavanje dva predavača, Dragane Tar i Aleksandre Marković. Saradnica Dragana Tar će govoriti o dizajnu i lokalnom razvoju, a Aleksandra će govoriti o onoj etnologiji saradnica na projektima ruralne tradicije. Pošto vidim da ovdje ima i proizvoda od pustovane vune, hoće li biti nekakav praktičan primjer kako se to radi? Ne, danas je radionica isključivo o predavanju, a imamo kolonije koje organizujemo u okviru projekta i na kolonijama učesnice imaju priliku da više usavrše radove i da rade pustovanje kao što smo radili na prvoj koloniji u okviru projekta u Sremskoj Mitrovici pustovanje. Današnja radionica rukotvorine i kulturno nasljeđe kao deo turističke ponude podeljena je u tri dela. Prvi deo se odnosio na razvoj proizvoda, drugi na marketing i pristup tržištu, a treći je bio unapređenje postojeće vještine kroz obuku i preduzetništvo.